Današnjoj obuci za identifikaciju, pripremu i provođenje razvojnih projekata prisustvovalo je 20 predstavnika različitih institucija i organizacija. Obuku je organizovala Razvojna agencija Republike Srpske sa ciljem jačanja kapaciteta institucija i organizacija kako bi njihovi predstavnici kroz praktičan rad stekli znanja kako da pripreme i provode različite vrste projekata. Marko Kakuća iz Republičke razvojne agencije kaže da je ova aktivnost od višestrukog značaja za sve polaznike. Ovo je peti put da se organizuje obuka u Istočnom Sarajevu. Do sada smo prethodna četiri ciklusa imali 65 polaznika, a na ovoj četvrodnevnoj obuci je prisutno 20 učesnika iz različitih institucija. Potrebno je da naglasimo da je Razvojna agencija radila jako puno na jačanju kapaciteta lokalnih uprava i do sada smo proveli 33 ciklusa obuke u Republici Srpskoj. Oko 600 polaznika iz 55 jedinica lokalne samouprave je prošlo obuku i ono na što smo posebno ponosni je da je prilikom provedbe projekta započeta priprema različitih projektnih prijedloga i 38 tih projekata je do sada dobilo finansiranje sa ukupnom vrijednošću oko 15 miliona konvertibilnih maraka. Prethodne godine je Razvojna agencija za ovu aktivnost dobila nagradu Evropskog udruženja regionalnih razvojnih agencija EURADA za doprinos jačanju saradnje sa lokalnim upravama i jačanju njihovih kapaciteta. Direktor Razvojne agencije grada Istočno Sarajevo Mladenka Pandurević rekla je da je ova obuka idealna prilika za jačanje kapaciteta u jedinicama lokalne samouprave. Ono što bih istakla da je jako veliko interesovanje ove godine posebno bilo, tako da ćemo u nekom narednom periodu u toku godine organizovati još jednu obuku za ljude koji su preostali, koji nisu mogli zbog broja prisutnih da budu obuhvaćeni u jednoj obuci. Jako nam je značajno, u svakom slučaju Gradska razvojna agencija je tu da svim predstavnicima, institucija, organizacija sa teritorije grada Istočno Sarajevo pruži tehničku podršku u smislu izrade njihovih projektnih aplikacija, a i u toku same implementacije. Jedan od polaznika obuke bio je i Mladen Samrđić, predstavnik Parka prirode Trbević, javne ustanove koja je zvanično osnovana prije nešto više od 4 mjeseca, čiji cilj je razvoj turizma i zaštita životne sredine. Meni je zaista drago što sam pozvan da učestvujem na ovoj obuci koja će doprinijeti sigurno na poslovnom planu i na ličnom i nadam se budućoj saradnji sa agencijama, razvojnim agencijom i grada Istočno Sarajevo i Republike Srpske, a i nadam se budući možda nekom timu iz ove ekipe koja je sada na obuci da ćemo doprinijeti samom razvoju turizma i ne samo turizma već i zaštiti životne sredine čime se mi bavimo. Današnju obuku organizovala je Razvojna agencija Republike Srpske u saradnji sa Upravom grada Istočno Sarajevo i Razvojnom agencijom Istočnog Sarajeva. Obuka je organizovana prema metodologiji koju primjenjuje najveći broj domaćih i međunarodnih donatorskih organizacija.